Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu. Prema indikatorima za praćenje epidemije, sve lokalne samouprave okruga sada su u crvenoj zoni, što znači da se situacija iz cele zemlje sada se preslikava i na okrug. Medicinski stručnjaci ukazuju na neophodnost poštovanja mera na sprečavanju širenja koronavirusa i apeluju na imunizaciju. O tome govorimo i u prvom delu večerašnje emisije. Gost naše televizije bila je doktorka Marina Manić. U Pirotu je otvoren centar za podršku i pomoć porodici. Saznaćete koje usluge pruža, odnosno na kakvu pomoć i podršku mogu da računaju građani. Da je učenje kroz praksu najbolji put do sticanja znanja i veština, dobro je poznato, a sada će učenici smera tehničar mehatronike Tehničke škole Pirot i tehničar za polimere Srednje stručne škole imati priliku da svoje teorijska znanja potkrepe praktičnim u jednoj od najsavremenijih kompanija u Srbiji, u kompaniji Tiger Tires. Ovo su samo neke teme večerašnje emisije. Imate mnogo razloga da ostanete sa nama. Vesti dana na početku. U Pirotskom okrugu vakcinisano 47,9% punoletnih građana. Produžen rok za prijavljivanje na konkurs za energetsku sanaciju kuća u Pirotu. Predstavnici Tehničke srednje stručne škole i Tiger Tiresa potpisali ugovore o realizaciji dualnog obrazovanja. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Epidemiološka situacija u okrugu je nepovoljna sa tendencijom pogoršanja i sada je ceo okrug u takozvanoj crvenoj zoni prema parametrima koji se prate jer su svi u porastu. Evo poslednjeg izveštaja Zavoda za javno zdravlje. Registrovane su 92 osobe pozitivne na koronavirus u Pirotskom okrugu juče i danas, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje. Najviše je novoobolelih iz Pirota, 58 osoba, 15 je iz Dimitrovgrada, 16 iz Babušnice i 3 osobe su iz Bele Palanke, navodi se u izveštaju Zavoda. Na osnovu indikatora za procenu epidemiološke situacije, sve lokalne samouprave okruga nalaze se u crvenoj zoni. U opštoj bolnici Pirot leči se 11 obolelih od COVID-19, a jedan bolesnik transport u Kruševačku COVID bolnicu. U COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot juče je obavljen 221 pregled, od toga 138 kontrolnih. Od juče radi i COVID ambulanta za decu u dečijem dispanzeru, gde je obavljeno 128 pregleda, 114 prvih. Od početka školske godine do 13. septembra u školama u Pirotskom okrugu registrovano je 59 učenika pozitivnih na COVID-19. Epidemiološka situacija je nepovoljna sa tendencijom pogoršanja, kažu stručnjaci. Situacija se pogoršava i u celoj zemlji. Na koronavirus pozitivne su još 7723 osobe u Srbiji, a od posledice infekcije preminulo je 26 obolelih, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji testirano je 27927 osoba. Na respiratorima je 156 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 3211 osoba. Stručnjaci uporno ponavljaju da je jedini način da se spreči i dalje širenje virusa imunizacija. Do sada je u okrugu vakcinisano 35.340 građana. Dve doze primilo je 34.215, a treću 3.976 osoba. Poslednjih dana više je zainteresovanih za treću nego za prvu dozu vakcine protiv koronavirusa. U narednim minutima čućete kako je organizovana imunizacija na punktu u Pirotu. Doktorka Marina Manić bila je gost naše televizije, sa njom je razgovarala Ana Filipović-Gokić. Govorit ćemo o epidemiološkoj situaciji koja uopšte nije dobra. Čuli ste podatke ovog jutra, kakvi su ono što je, da kažemo, negde novina u tim izveštajima, da se sada negde opštine dele na zone po tim epidemiološkim indikatorima.
Pirot se nalazi u žutoj zoni. Doktorka Marina Manić, koordinator vakcinacije ovog prepodneva sa nama, ne samo o tome, doktorka Manić, je vakcinacija, ali da najpre krenemo od epidemiološke situacije. Drastično se povećava broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Eto, Bela Palanka i Babušnica su već ušle u tu crvenu zonu. Kad se uporedi broj novopotvrđenih slučajeva u odnosu na broj stanovnika, vi radite i u COVID ambulanti, radite i ovde. Kakva je situacija? Situacija je nepovoljna, svakim danom nepovoljnija, tako da evo, apel svim našim sugrađanima koji se nisu vakcinisali da dođu, da krenu sa vakcinacijom. Mi imamo 20-ak prvih doza dnevno, nedovoljno je. Vidite i sami da je porast broja obolelih i porast broja pacijenata koje prođe kroz COVID ambulantu. Znači, mi od prošlog ponedeljka i od jučerašnjeg imali smo 80 pacijenata više, to je veliki broj. Za vikend smo imali gužvu. Mi imamo lekara koliko imamo. Znači, apel je svim našim sugrađanima da budu strpljivi ispred COVID ambulante. COVID ambulanta prima pacijente od 7 do 22 časa. Mi imamo trenutno 5 lekara koji rade u COVID ambulante. Od četvrtka imamo i 6. Naši kapaciteti što se tiče lekara su na izmaku, ja kažem, zato apel svima. Jedina prava zaštita od korone je vakcinacija. Dođite, vakcinišite se. Na našim vakcinalnim punktu nema gužve, znači mi radimo od 8 do 19 časova. Možete da primite trenutno što se tiče prve doze kinesku i Pfizer vakcinu. Pfizer zakazujemo od danas za sutra jer je to šestodozna vakcina. Trenutno što se tiče treće doze imamo, znači, kinesku i Pfizer, očekujemo nove količine ruske vakcine, tako da imamo vakcine, dođite, vakcinišite se, jedina prava zaštita od korone je vakcinacija, štiteći sebe, štitite i svoju porodicu, pre svega one hroničare, hronične bolesnike i one starije. Ono na što vi apelujete i kad smo se posljednji put sreli jeste da mlađi ljudi treba da dođu i prime tu prvu dozu. Napomenuli ste, da kažemo, negde s početka školske godine i one radne godine za studente, dolaze i studenti. Ovde uglavnom vidimo ljude, da kažemo, starije starosne dobi. Da li je ovo prva doza, treća doza? Pretpostavljam da je treća doza. Uglavnom su, znači, treće doze. Naši stariji sugrađani koji su se vakcinisali i koji su primili prve dve doze dolaze redovno i za treću. Ja kažem, apel je da što više mladih dođe i primi tu prvu dozu. Mi trenutno imamo i porast broja obolelih u školskom disporteru, odnosno u dečijem uzrastu. Kad krene kod dece, to vrlo brzo dođe i kod starijih, tako da ljudi, vakcinišite se, jedino to što mogu da kažem, jer i oni koji su vakcinisani, a koji su dolaze u COVID koronu, preleže sa blažim simptomima, što je vrlo bitno. Ono što je takođe važno napomenuti, da u COVID ambulantu dolaze svi oni koji imaju bilo koju vrstu respiratornih infekcija, a sada ih ima, nije samo korona, ima tu i drugih respiratornih infekcija, tu isto treba da se, da kažemo, negde vodi računa i svi oni koji dođu, čekaju, postoje procedure, na koliko se ekipe smenjuju, kako to ide. Zbog toga pitam vas iz razloga što bude nezadovoljstva, ljudi dugo čekaju, to je potpuno negde i razumljivo kada je veliki broj pacijenata, ali postoje procedure u ovakvim situacijama. Znači, postoji procedura, naše ekipe se i preklapaju, znači mi retko imamo samo jednog lekara, obično u onim naletima su 2 do 3 lekara, tako da mora da se drži distanca, mora da se poštuju oni koji dođu u COVID ambulantu. Nisu svi COVID pozitivni, mi insistiramo da svako nosi masku, znači da svako drži rastojanje i na vakcinalnom punktu, znači isto ko dolazi mora da nosi masku, mora da drži to rastojanje, mere zaštite mora da postoje bez obzira da li ste vakcinisani ili niste, jer virus je svuda oko nas. Rekli ste da ima i onih sa respiratornim infekcijama, jeste, u pravu ste, ali je većina, nažalost, oni koji su korona pozitivni. Mi, znači, od 90 testova juče polovina su pozitivni. Do skoro je bilo samo to 30%. Znači, duboko smo u četvrtom talasu. Pa jesmo, nažalost, ja mislim da je ovo tek početak četvrtog talasa, odnosno da
kreće uzlaznom, naglo uzlaznom putanjom i da nažalost ono što smo i očekivali je posledica nedovoljno vakcinisanih naših sugrađana. Hvala vam na ovim informacijama, naravno bit ćemo i dalje u kontaktu, poslali ste poruku, sve je jasno, toliko meseci već pričamo o tom. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, najnovije informacije sa vakcinalnog punkta na zatvorenom bazenu. Ovde nema gužve, sve je, da kažemo, negde u najboljem redu, ali doktorka Manić je već se napomenula. Vakcinacija je za sada jedini najbolji način da se stane na put epidemije koronavirusa koja, mora se priznati, dugo traje. Čuli ste kako se odvija imunizacija u Pirotu, a specijalizovana vozila za transport vakcina i prevoz medicinskih timova dobilo je 24 zavoda Instituta za javno zdravlje u Srbiji, zahvaljujući podršci Evropske unije, među tim ustanovama i Zavod za javno zdravlje Pirot. Vozila su opremljena prenosivim frižiderima i dodatnom opremom koja omogućava distribuciju vakcina kako bi one bile dostupne i građanima u udaljenim zdravstvenim stanicama. Ova podrška, vredna oko 1,2 miliona evra, deo je većeg paketa pomoći Evropske unije ukupne vrednosti preko 10 miliona evra u medicinskoj i nemedicinskoj opremi, koja je isporučena tokom ove i minule godine u partnerstvu sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija za projektne usluge u Srbiji. Primopredaji vozila prisustvovali su predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i šef delegacije Evropske unije u Srbiji ambasador Emanuel Žiofre. U nastavku druge teme. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su 40-godišnjeg AP iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. On se sumnjiči da je u šumi u okolini Pirota uzgajao indijsku konoplju, navodi se u saopštenju policije. Određeno mu je zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Pirotu. Zbog velikog interesovanja građana za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju kuća, produžen je rok za prijavljivanje za još 2 dana. Krajnji rok je 16. septembar, a građani mogu da podnesu dokumentaciju do 15 sati. Do sada se na konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za energetsku sanaciju kuća prijavilo 100 građana. Kroz ovaj program građani mogu da poboljšaju energetsku efikasnost svojih domova, zamenom stolarije, sistema za grejanje, uređenjem fasade, postavljanjem solarnih panela. Zbog velikog interesovanja građana i sa motivom da se pruži šansa da svi oni koji su želeli da konkurišu, jutro se donešena odluka da se rok za podnošenje prijava produži za još 2 dana, znači do četvrtka 16. septembra je rok za podnošenje prijava do 15 sati u prostorima gradske uprave ili preko putem pošte, znači do kraja tog dana. Očekujemo da broj prijava bude što veći kako bi taj novac koji je opredeljen od strane ministarstva i od strane grada bio raspodeljen, da nemamo situaciju da neki novac ne ostane. Posle završenog konkursa komisija ima rok od 15 dana da obradi prijave i uradi rangiranje. Potom sledi obilazak objekta, odnosno provera stanja kuća. Obilazak samo onih objekata koji su na toj rang listi zadovoljili i za koje su potencijalna sredstva opredeljena, a obilazak podrazumeva proveru onih informacija koje su navedene u prijavi. U slučaju da kod nekih građana imamo odstupanja od tih podataka koji su podneseni, stanja na terenu, oni se pomeraju sa liste, sledeći koji je ispod crte uslovno bio, on se stavlja, njegov objekat se obilazi. Nakon celog tog postupka formira se preliminarna lista koja se ističe i na nju imaju svi građani pravo prigovora od 8 dana. Gradsko veće zatim donosi odluku o realizaciji projekta i sledi dodela rešenja i potpisivanje ugovora. Sledeća radnja jeste realizacija mere. Nakon realizacije mere obaveze građana da finansijski ispuni svoj deo obaveze finansijske prema privrednom subjektu i privredni subjekat onda podnosi nama zahtev za isplatu sredstava uz dokaz da su sredstva od građana uplaćena i uz dokaz da su radovi završeni. Komisija izlazi i konstatuje da su radovi završeni ili nisu, pretpostavljeno da jesu, i onda svoj deo sredstava, to je učešće, prebacuje se direktno privrednom subjektu.
Ivković očekuje da prvi radovi počnu sredinom oktobra. Zainteresovani građani mogu da se informišu o konkursu na šalteru 14 u uslužnom centru gradske uprave, koji je otvoren i u popodnevnim satima. Polovinu troškova za energetsku sanaciju kuća finansiraju korisnici, 25% lokalne samouprave, a 25% Ministarstvo rudarstva i energetike. Pirotu je za ove namene odobreno 5 miliona dinara i još toliko je izdvojeno iz gradskog budžeta. Iz gradske uprave pozivaju građane da učestvuju u anketi projekta Participativno budžetiranje. Anketiranje je od 20. septembra do 1. oktobra. Glasa se popunjavanjem anketnih listića koje zainteresovani mogu da preuzmu u uslužnom centru gradske uprave ili elektronskim putem na sajtu grada Pirota www.pirot.rs, obaveštavaju iz gradske uprave. Moto projekta je Budžetska kasa, tvoje pravo glasa. Centar za pomoć i podršku porodici otvoren je u Pirotu u inkluzivnom centru. Usluge centra su korisnicima na raspolaganju utorkom, sredom i petkom od 15 do 20 sati. Stručni saradnici, psiholog, pedagog i socijalni radnik pružat će savjetodavno-terapeutske i socijalno-edukativne usluge pojedincima i porodicama u krizi. Također, organizovat će i radionice s ciljem poboljšanja mentalnog zdravlja kroz prevazilaženje psihosocijalnih prepreka. Uvedena je i infolinija. Građani mogu da potraže pomoć i pozivom broja telefona 060 54 00 558, utorkom, sredom i petkom od 15 do 20 sati. Sredstva za otvaranje ovog centra, odnosno realizaciju projekta, odobrena su Pirotu u sklopu javnog poziva programa SWISPRO za podršku lokalnim samoupravama za sprovođenje usluga socijalne zaštite kao odgovor na posljedice epidemije COVID-19. Partner na projektu u gradu je Centar za socijalni rad Pirot. Predviđeno je da traje 9 mjeseci. Projekat je deo programa podrške vlade Švajcarske razvoju opština kroz unapređenje dobrog upravljanja i socijalne uključenosti SWISPRO, koji vlada Švajcarske realizuje u saradnji sa vladom Srbije. Sprovodi ga Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge u partnerstvu sa Stalnom konferencijom gradova i opština. Oni koji žele da pokrenu biznis ili da unaprede postojeći često ne znaju kome da se obrate za podršku ili gdje da traže finansijsku pomoć. Kako bi im pomogli, u ZIP centru, biznis inkubatoru, odlučili su da organizuju edukaciju o dostupnim izvorima finansiranja. Edukaciju o dostupnim izvorima finansiranja danas su prisustvovali nezaposleni koji žele da započnu svoj biznis, preduzetnici i vlasnici preduzeća. Edukacija je realizovana u okviru projekta Startup centra u Pirotu, plan rada za 2021. godinu, koji je podržao kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj i grad Pirot. Danas je jedna od prvih aktivnosti koje realizujemo u okviru ovog programa i do kraja godine će biti zaista puno aktivnosti koje su namenjene upravo podršci preduzetnicima. Današnja radionica je zamišljena tako da prosto onima koji nameravaju da pokrenu sopstveni biznis ili oni koji su početnici u poslovanju dobiju sve neophodne informacije koje su to institucije kojima mogu da se obrate za podršku u svom poslovanju, koji su to izvori finansiranja na koje mogu da konkurišu, koja je metodologija u principu kada konkurišu za dostupna sredstva i kome sve mogu da se obrate, da tako kažem, za pomoć. Vladimir Stojanović početnik je u biznisu. Sredstva za pokretanje biznisa dobio je od Nacionalne službe za zapošljavanje i lokalne samouprave Pirota. U biznisu sam tek 7 dana, osnovao sam kancelariju za mirno rešavanje sporova kao javni posrednik u rešavanju sporova u Pirotu. Nadam se da će biti ok sve kako treba. Ovakve radionice su super zato što daju veoma dobar način kako da se postupa i savete u novom biznisu, tako da sam zadovoljan i zato sam i pristupio da čujem šta bi meni moglo da prinese u daljem poslovanju. Dobio sam subvenciju grada Pirota i Nacionalne službe za zapošljavanje od 250.000 dinara, što veoma znači nama koji smo u početku, da platimo doprinose, da vidimo još neke sfere poslovanja, tako da, eto, a vidit ću ako ovde postoji još neki izvor, naravno da ću se prijaviti sve što pripada uzeti. Istraživanja su pokazala da preduzetnici uglavnom nemaju dovoljno informacija o dostupnim izvorima finansiranja. Mira Zlatkov ističe da su edukacije važne jer se zainteresovanima predstavljaju potencijalne mogućnosti za izvore finansiranja i pokretanje sopstvenog biznisa. Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Pirot organizuje sutra dane polja kukuruza na poljoprivrednoj ekonomiji u Bariju. Okupljanje poljoprivrednih proizvođača i stručnjaka je u 10:30. Thank you.
Predstavnici tehničke, srednje stručne škole i kompanije Tiger Tires potpisali su danas ugovore o realizaciji modela dualnog obrazovanja. Učenici tehničke i srednje stručne škole imaće priliku da kroz praksu uče i da stiču znanje i vještine, a sa druge strane kompanije će dobiti dobro obučene radnike. Potpisivanjem ugovora sa kompanijom Tiger Tires o realizaciji modela dualnog obrazovanja, srednja stručna i tehnička škola stvaraju uslove za svoje đake da pored teorijskih i praktičnih znanja koje stiču u školi, obrazovni proces imaju u najmodernijim industrijskim pogonima u zemlji. Mi imamo dva odeljenja u prvoj i drugoj godini smera tehničara mehatronike. Po 15 učenika će deo praktične nastave realizovati u kompaniji Tiger Tires. U prvoj godini nastava je samo u školi, u drugoj godini imaće 90 časa blok nastave na kraju školske godine. Njihov rad pratit će naši profesori, koordinatori, dok će u Tigru postojati instruktori koji imaju mnogo iskustva praktičnog. U trećoj godini oni će već pratiti kako se te komponente ugrađuju u tim složenim mašinama i sistemima i prisustvovaće otklanjanju kvarova, dok će u četvrtoj godini učestvovati u otklanjanju kvarova. Interes škole je povezivanje, čvršće povezivanje sa kompanijom kakva je Tiger Tires, povećanje interesovanja učenika Pirota za zanimanjem tehničar za polimere o kome danas pričamo i za koje potpisujemo ugovor o dualnom obrazovanju. Zadnjih godina smo, kažem, uložili dosta truda što na modifikaciji izradi nastavnih planova za taj obrazovni profil koji će se izvoditi po dualnom modelu obrazovanja. Prošle godine je prvi put upisano jedno odeljenje, 19 učenika po dualnom obrazovanju, ove godine 25 učenika. Uključivanje Tiger Tiresa u sistem dualnog obrazovanja je prepoznato kao dugoročna investicija koja ima za cilj da obezbedi kvalitetne kadrove za kojima postoji stalna potreba i omogući mladima da steknu potrebne veštine i lakše dođu do posla, čula se na svečanosti u gradskoj upravi. Čitav tim ljudi je pune 3 godine temeljno razrađivao ovaj program. Da steknu industrijsku i naročito bezbednosnu kulturu koja je neophodna za rad u jednoj ozbiljnoj kompaniji kao što je Tiger Tires, a sa druge strane da stvorimo uslove da kvalitet nastave, obrazovnog programa i profila kandidata koje mi dobijemo podignemo na viši nivo. Ova saradnja će omogućiti i našim zaposlenim, našim inženjerima da učestvuju u oblikovanju nastavnog programa u školama, da razmenjuju tehnička znanja i iskustva i da zajedno pripremaju kvalitetne kadrove za našu budućnost. Tiger Tires kao društveno odgovorna kompanija mnogo sredstava ulaže u zdravstvo, ekologiju, bezbednost i obrazovanje. Praktično Tiger Tires otvara svoje kapije našim srednjoškolcima, imaće prilike da se sretnu na licu mesta sa najmodernijim mašinama i tehnologijom prerade gume, tako da će kasnije integracija njihova u potrebe privrede biti lakša. Podršku u novom nivou saradnje obrazovanja i privrede u Pirotu pružila je i gradska uprava. Nadam se da potpisivanje ovih ugovora o dualnom obrazovanju između kompanije i škola nikako neće biti jedini korak u toj reformi. Ja sam siguran da postoje zajednički planovi koji su vezani i za trening centar, zajednički planovi koji su vezani i za druge segmente u obrazovanju, zajednički planovi koji su vezani za dalje učenje kroz rad. Potpisivanje ugovora između roditelja učenika koji su deo ovog programa i predstavnika kompanije Tiger Tires biće naknadno organizovani u matičnim školama. U nastavku o kulturi, u petak nas očekuje koncert ansambla Kolo, a u četvrtak promocija jedne knjige. Nacionalni ansambl Kolo iz Beograda nastupiće u petak u Pirotu. Koncert u dvorani Doma kulture počinje u 20:30. Karte po ceni od 300 dinara su u prodaju u klubu Doma kulture od 8 do 14 sati. Koncert organizuje Dom kulture Pirot. Promocija knjige Pirotski kačkavalj priča o najpoznatijem srpskom siru autora Davora Lazarevića bit će u četvrtak u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. O knjizi će pored autora govoriti i recenzent izdanja Predrag Mavidanović, istoričar arhivista i Radosav Pejičić, diplomirani inženjer prehrambene tehnologije. Moderator večeri bit će Bojana Mitić, profesor književnosti i bibliotekar. Promocija počinje u 18 sati.
Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Sportskim savezom Srbije realizovalo je projekat Sport u policiji s ciljem podizanja svesti o značaju bavljenja sportom. U završnim utakmicama održanim minulog vikenda u Vrnjačkoj banji učestvovali su i pripadnici Policijske uprave Pirot, Regionalnog centra granične policije prema Republici Bugarskoj i Odeljenja za vanredne situacije u Pirotu. Vladimir Ilić, pomoćnik ministra, rekao je da je ponosan na ovaj projekat koji je realizovan na inicijativu ministra unutrašnjih poslova Aleksandra Vulina. Rukometni savez Srbije odložio je početak jesenjeg dela prvenstva za rukometašice za nedelju dana. Kučevo je odustalo od takmičenja, tako da je ženski rukometni klub Pirot slobodan u prvom kolu. U sklopu priprema za Super B rukometnu ligu, ženski rukometni klub Pirot sutra u 20 sati dočekuje ekipu Knjaževca. Ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala vam na pažnji, ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatno večer.